Poštovane dame i gospodo, uvaženi predstavnici medija, veliko mi je zadovoljstvo da danas mogu ispred grada Kotora da najavim jubilarni 30. festival pozorišta za djecu. Velika je stvar, 3 decenije biti grad domaćin takvog festivala, grad osnivač takvog festivala. Od 1992. godine do danas mnogo je truda i znanja uloženo da bi Kotor bio prepoznat kao grad djeteta, ne samo kao grad mjesta, već kao grad vjerovatno jedini na planeti gdje djeca dobijaju vlast 10 dana nad gradom. I to su vjerovatno 10 najboljih dana u godini u Kotoru. Opština Kotor kao i svake godine je naravno glavni pokrovitelj festivala i ono što moram ovdje da kažem danas i da iskoristim priliku s obzirom da ste ovdje kao predstavnici javne riječi, jeste da kao neko ko vodi gradsku upravu danas imam veliko zadovoljstvo da kažem da smo uspjeli kao gradski menadžment svi zajedno da spriječimo bilo kakvu vrstu politizacije ovog festivala i bilo kakvu vrstu zloupotreba ovog festivala. S obzirom da je jubilej i da je 30. godina, moram da naglasim i to da će svi programi na festivalu biti besplatni, da će se otvaranje vratiti na Trg od oružja, da će, vjerujem i Ljubivoje Ršumović, kada bude slavio svoju rođendan, što je već tradicionalno ga slavio u Kotoru, osjetiti onaj dah vremena kada su on, Dragan Radulović i ostali velikani u svijetu za djecu osnivali taj festival. Danas ću također u ime opštine Kotor izraziti zahvalnost svim onima koji su prepoznali značaj ovog festivala i koji su odlučili da zajedno sa nama i sa Ministarstvom kulture finansijski pomognu ovaj festival i upravo omoguće da ove godine imamo toliko programa i da ti programi budu besplatni. Dakle, od kompanije Voli kao generalnog sponzora, preko svih drugih kompanija koji su se odazvali poziv da finansiraju dio programa ili da na neki način doprinesu ovogodišnjem festivalu, moram da kažem da opština Kotor, ja kao njen predsjednik, to smatramo jednim gestom koji svakako te kompanije i ta preduzeća i te ljude u našim očima čine još pouzdanim partnerima za vrijeme koje je pred nama. Ono što je ipak glavna poenta mog obraćanja i što je negdje razlog što sam došao danas da iskoristim priliku da to prezentujem cjelokupnoj crnogorskoj javnosti, jeste činjenica da u godinama iza nas, posebno u ovim pandemijskim godinama, smo imali tu vrstu, ajde da kažem, pauze. Pa možemo reći da je u jednom dijelu i crnogorska javnost nekako zaboravila da je Kotor grad djeteta. A da bi podsjetili javnost cijele Crne Gore i da bi na kraju krajeva odali priznanje festivalu i odali priznanje djeci našeg grada i cijele Crne Gore, opština Kotor je odlučila da ove godine, da li će biti tokom trajanja ili odmah nakon završetka festivala, pitanje forme, donese odluku u osnivanju javne ustanove pozorišta za djecu. Tako da će Crna Gora i Kotor dobiti ustanovu po prvi put u Crnoj Gori pozorišta za djecu, koja će u budućnosti naravno preuzeti i organizaciju ovog festivala, ali ne samo organizaciju ovog festivala, već će u nadi da ćemo okupiti dobar tim, imati i svoje predstave i svoju produkciju i škole za djecu i šta sve ne, sve programe koje prate jednu takvu ustanovu. O toj ideji smo razgovarali mi iz opštine sa nadležnim ministarstvima. Imamo punu podršku i danas, imali smo i juče da tu vrstu odluke donesemo i da to sprovedemo u djelo. Tako da ove godine jubilarni 30. festival, od naredne godine nadam se da će sva djeca Crne Gore i okruženja dolaziti redovno u Kotor tokom godine na predstave pozorišta
pozorište za djecu u Kotoru, a naredne godine da pozorište za djecu Kotor organizuje festival. Još jednu stvar, evo da i s time ću završiti. Gradska uprava ima u planu da upravo posvećena ovakvoj jednoj ideji, posvećena ovom projektu u suradnji sa festivalom Kotor Art i sa pobratimskim gradovima i gradovima prijateljima organizuju u Kotoru jednu manifestaciju u susret početku školske godine. Da ne bih sad pominjanjem ideje koja treba da se realizuje, da ne bih otkrivao danas detalje, naškodio toj ideji, pozivam vas kao predstavnike medija da ispratite najave iz Kotora. Za očekivati je da kraj augusta i početak septembra obilježi jedan događaj koji će biti posvećen svim školarcima za početak školske godine, a koji nije baš čest u Crnoj Gori, ili barem nije, po meni, nije do sad bit će. Toliko od mene za sad, uz želje da ovaj festival protekne onako kako mi to očekujemo, na najbolji mogući način, i uz jedan veliki poziv svima u Crnoj Gori da od 2. do 12. jula dovedu djecu u Kotor i budu naši gosti. Hvala.